Pozdrav poštovani gledatelji. Dobrodošli na utakmicu 9. kola prve županijske nogometne lige Osječko-baranjske županije između domaće Mladosti i nogometnog kluba Valpuka iz Valpova. Farmačević Adam i broj 23 Muchaus Emanuel. Na klupi za pričuve su broj 12 Vidaković Luka, pričuvni vratar, broj 16 Kale Matija, broj 18 Steinbrückner Aron, broj 19 Mužar Ivan, broj 20 Varić Leon i broj 24 Sabo Domagoj. Glavni trener je gospodin Brkić Goran, fizioterapeut je gospodin Darko Lazar i predstavnik kluba je gospodin Alen Trampoš. Delegat današnjeg susreta je gospodin Šabić Tomislav iz Belog Manastira. Sretno objema momčadima. Nekoliko trenutaka započeti će drugo polovrijeme, rezultat je 0-0. Yeah, basically.
se ovo nisam još vidio, čovjek glavom sam sebi prebaci i stigne. Evo. Jo, Ivan Bajšić. A 10.7. Prema prije! Pas druga, pas druga! Pa daj, nemoj ga je, pa koliko je nadoknada? Ništa. Koliko je nadoknada za minuto?